Amin, ja vam hvala i mislim. Ja sad bih pozvao naše gosta, dr. Nezira Halilovića. Budem. Tamo moram sad ovo pozvati. Meni uvijek malo više. Pensi. Bismillah, veselatu, veselam, ola Resulila, neka je slava i hvala Allahu dželešanu gospodaru svjetova, neka je salavat salam na njegovog miljenika i odabranika, našeg uzora, pejgamber Muhammed, ali i salatu, veselamu, njegovu časnu porucu, sve njegove ashabi i sve one koji su slijedili, slijedili i slijedeći Islam do sudnjeg dana. A zatim, uvaženi Idris efendija, uvaženi Ismail efendija, uvaženi Hasan efendija, predsjedniče, cijenjeni džematlije, eselamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hvala vam prije svega na sveukupnom trudu koji radite, koji činite da se ovdje u ovoj lijepoj uređenoj zemlji spominje Allahovo ime i da se sjećamo na našeg dragog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Sav vaš trud oko ovog objekta je u stvari u funkciji ljubavi prema Muhammedu alejhi salatu vesselam. Jer mi muslimani, dakle bošnjaci, čak i kada spominjemo Muhammeda alejhi salatu vesselama, hoćemo da imamo što ljepši ambijent, hoćemo da imamo što bolji ambijent kako bi naše spominjanje bilo što ljepše, što čišće i kako bismo i praktično pokazali da Islam nije samo lijepa priča, nego Islam jedna širina, komocija, dobrota, ljepota, suživot i sve ono što je Muhammed alejhi salam donio sa sobom. Nažalost, nekad zaboravimo da je Muhammed alejhi salam imao strašnih problema. Malo nas zna da problemi koje je imao Muhammed alejhi salam su 100 puta gori od svih naših problema. Samo jedan primjer. Ne do vam, dragi Allah, da od 6 svoje djece 5 morate svojim rukama spustiti u kabur. Ne do vam, dragi Allah, želešano tog iskušenja, 1 spustiti u kabur. A kamoli od 7 Dakle, samo jedna crtica iskušenja. Da, imaju ljudi koji ne vole islam. Imaju ljudi koji mrze islam. Postoje ljudi koji i informaciju o islamu su dobili prije nek što ste vi stali pred njim. Ovo vam je poznato, o tako? Vi dobro znate i ko je islam predstavio drugačije ovom društvu nego što smo mi, nego što je naše razumijevanje islama. Nije to novo životu Muhammed alejhi salam. Ne do vam Allah da vas prvi Amidžić proganja. Ne do vam Allah da vaš Amidža ide za vama ovom ulicom i govori ne slušajte ovo moje dijete, bježite od njega, ono je blesavo, ono je ludo, on nije dobar. Ovo su mrvice iskušenja koje je naš dragi poslanik Muhammed alejhi salam doživio. Njega nisu proganjali ljudi iz drugog naroda koji govore drugim jezikom, nego prvi rođaci, vršnjaci iz djetinjstva. A znate zašto su ga proganjali? Zato što nisu razumjeli islam. Nisu razumjeli šta je islam. Ili neko drugi im je rekao šta je islam. I oni počeli vjerovati onako kako su im drugi nacrtali islam. E tako, naš poslanik Muhammed a.s. kada je počeo sa svojom plemenitom misijom ljubavi, razumijevanja, okrenutosti dragom Bogu, dobrote jednim prema drugima, mušici Mekke su ga odbacili, a onda se desilo da Allah dželešanu dao vrijeme hađa. Kad je došlo vrijeme hađa, svi su znali da će ljudi iz cijele Arabije sada doći u Meku, i pazite sada ovo, oni znaju šta će sa njim. Ko hoće vjerovat, vjeruje. Ko neće, ne vjeruje. Ali ne znaju kako će drugi narodi, druga plemena reagovati kad im Muhammed a.s. priđe. Druga plemena su bila poput nas. Nikad čuli nisu za Muhammeda, nikad ga vidjeli nisu. Dolaze u Meku zbog Kabe, zbog hađa, kao što ste i vi došli ovdje zbog poslova, zbog tako, napretka, zbog ostalog. I da bi ovi koji ne vole islam to prevenirali, znate li šta su radili? Poslali su stražare na svakom prilazu Mekke. I stražari su imali jedan zadatak. Da sve jednog pojedinca
i cijelu grupu upozore kako se u Mekki pojavio opasan sihrbaz. Kako kada dođu samo kod njega, ako ga u oči pogledaju, bacit će im sihre, nikad i se neće kutarisati. Kako ne do Boga, ako ga samo poslušaju njegov govor, on će im ući u dušu, pobudali će i nikad više neće doći u normalu. Je li vam ovo nešto poznato kako opisuju muslimane i ovakvi su, onakvi su, ovo, ono? Toliko su ljudi isprepadali s muslimanima, sa Muhammedom ali i salamom muslimanima, da su neki rekli ja ću staviti vatu u uši i neću je vatiti sve dok ne obavim hadž. Neki su se toliko oprepali da su rekli čim ga vidim na jednoj strani ja ću bježati na drugu. Na našu veliku žalost većina tako radila. Međutim, bilo je par pojedinaca, razumnih ljudi, molim vas, pronađite te razumne ljude, oni koji su na granici, znate, ovi koji nas vole, oni su jasni, ovi koji nas ne vole, oni su jasni, ali imaju i neki na granici, znate, e sa njima se obavlja razgovor. Ovi koji su bili na granici rekoše, pa šta ako on pjesnik i sihrbaz, ja znam sihr, znam poeziju, budu ja popričati sa njim da vidim šta i kako. I ti ljudi bili su mušici, a bili su bolje u poziciji nego mi. Oni su mogli svojim očima vidjeti Muhammed alejhiselam. Ovdje naš Idris efendija i Hasan efendija i Ismail efendija i naša mualima polomiše se da vam kroz ilahije, kroz Kur'an, kroz mevlud približe Muhammed alejhiselam. Dakle, maksimalnu energiju crpe iz sebe kako bi vašim dušama omilili sliku o Muhammedu alejhiselamu, kako biste na trenutak razmislili o njegovoj mami Amini, kako bi na trenutak dotakli vaša srca da se zapitate, a kakav je stvarno Muhammed alejhiselam bio? Koliko uspijevamo mi svi, evo ja, kroz ovaj govor, koliko ne uspijevamo, to samo Allah dželešanu zna. To zavisi od stanja vašeg srca i od Allahove milosti i od svega ostalog. Niko od nas nema garanciju da će uspjeti 100%. Ali ono što svako od nas, normalan imam i profesor, jeste da pokušava ništa ne tražeći od vas. Boga mi ništa nam ne treba. Ali je prelijepo što ste ovdje i poštujemo i vaše vrijeme i sve ostalo i hoćemo da vam bude lijepo. Ali ovi ljudi su mušici i vide Muhammed ali salama svojim očima. I kako su ga vidjeli? Tako su prepoznali jedan element čuda. Obilježje Muhammed alejhiselama je bilo da kad ga vidite ne možete skloniti pogled sa njega. Morate se zapitati, ja rabi, kako ovaj čovjek dobar? Šta je s ovim čovjekom? Kakva je ovo ljepota u njemu? Šta je ovo? Ne, nema on specijalno odijelo koje košta toliko hiljada eura. Ne. To je ljepota insana. To je posebna ljepota osmijeha. To je dobrota koja izbija iz njega. I kad su počeli pričati sa njima, kad im je on citirao par kuranskih ajeta, gotovo ti ljudi su prihvatili islam, ali pazite ovo, Muhammed alejhiselam mi savjetuje, nemojte od nas svima govoriti o islamu. Vratite se u svoj narod, pa tek onda nastavite. Znači, koliko muslima mora biti oprezan, koliko mora voditi računa o ambijentu, o svim ovim elementima, ovo što je predsjednik lijepo rekao, svaki član džemata treba peticiju poslati. Svaki član džemata koji ima prijatelja, šveda, dobronamjernog, treba mu reći halogola. Pa treba ljudima mešće, treba im objekat gdje će voljeti svoga gospodara i poslanika i spominjat će po dobru. Ne samo džematlije, nego i drugi ljudi da se uključe u tu peticiju kako bi do ovih došla poruka. Međutim, o njih kraj priče. Priča tek počinje. U toj grupi ljudi koji su došli u Meku prvi put, došao je i jedan veliki pjesnik, Hasan ibn Sabit. Poznat u cijelom arabijskom poluotoku kao najutjecajniji pjesnik. Nevjerovatne su njegove pjesničke sposobnosti bile. Arapi su inače od svih ljudi najviše cijenili dobrog pjesnika. Kao što mi cijenimo dobrog političara, pa i čak i dobrog pjevača, i mi ga volimo. Jel tako, neću vas pitati koji vam je omiljeni, možda bi se posveđali, neko voli ovo, neko voli ono, ali mi jednostavno ljudi to vole. I dođeše oni njemu i rekoše, imaju problem. Ne mogu nikako se nositi s Muhammedom alejhiselam. Zašto? Zato što jedan dan Muhammed alejhiselam
prenosi objavu koja govori o stvaranju nebesa i zemlje, drugi dan je objava o džennetu i džehennemu, treći dan je objava o odnosu prema Hanumi, četvrti dan je objava o odnosu prema životinjama, peti dan je objava o ekologiji, o bilju, ovom, onom. Čovjek mijenja teme, ako ste čitali prijevod Kur'ana, vidite, sad vam govori o ovom, pa ovom, pa onom, pa onom. On nikako ne mogu upratiti toliko tema, ne da čovjek barata njima, znate? Lako je automehančarima, automehančar priča se ranima, o autima, o motorima, do sutra može pričati. I električar isto tako. A ovdje je stotinu tema i niko se ne može nositi sa njim. E onda su došli na genijalnu ideju, čim su vidjeli Hasan ibn Sabita, rekli su, samo bogovi te šalju, ti nam trebaš. Kaže, šta je reći? A kaže, imamo jednog čudaka, imamo jednog pjesnika, imamo jednog sihrbaza koji se pojavio među nama. Taj čovjek, kad progovori, opija ljudska srca. I koga jednom posluša, gotov je. Ne vraća se čovjek od islama. Nijedan normalan čovjek ne odustaje od islama. Mi ne možemo pričati, ne možemo se nositi sa njim. Pa hajde ti, živ bio, daj nam, napiši pjesmu. Napiši nam rugalicu, himnu, znate navijačke himne, ovi navijači, ljudi koji vole fudbal, omiljeni klub, svi znaju na pamet i himnu i navijači, i reprezentaciju, i ovi, i oni. E oni hoće himnu protiv Muhammeda alejhi selama, narudžba, jasno ko da. Poslani mušik, njega interesuje samo novac. I kaže, Boga mi, to što vi tražite je moguće, ali košta. Kažu oni, pare nisu problem. Koliko zineš, dobit ćeš. I onda imam zavali cijenu, boli i glava, a oni brže bolje kesu zlata i bacit će. Jer nemaju se s čim nositi s onim što Muhammed a.s. donosi. I on uzio ono zlato i kaže, sad imamo problem. Kažu, kakav problem? Eto, dobio si pare, ljudi. Nemojte misliti da su pare lijek za sve probleme. Vrlo su značajne. Nemojte nikad misliti da se parama može sve riješiti. Sve se mora upregnuti. Bilo s jedne, bilo s druge strane. Evo, čuli ste šta vam predsjednik reče. Koje su tu igre i poteze? Kaže on, ne mogu vam ja sastaviti pjesmu dok ne vidim čovjeka. Vi hoćete rugalicu, ja ga nikad vidio nisam. Ovo vas podsjeća na nekog, jel' da? Ko to od nas nikad nije vidio Muhammed a.s. I niko. Eto nas ko Hasan ibn Sabit. Iako je Arab, govori arapski, nije vidio Muhammed a.s. Kaže, nego vi, hajte sa mnom, da mi sjedemo da pijemo, pa mi ga pokažete kad naiđe. A ja, čim ga vidim, ja ću vidjeti na njemu neku manjkavost. Ili je previsok, ili je predebeo, ili je premršav, ili mu je dug nos, ili su klempave uši, ili duge ruke, velike ruke, mala brada, velika brada, kockasta glava, špiljasta glava. Znate i sami koliko ima rugalica. Sjećate se ni pjesama iz djetinjstva, da ih ne recite zbog vremena. Svi smo ih pjevali određene kategorije ljudi. Hoće da ga vidi, pa ću, kaže, ja napasti tu njegovu osobinu. Pa kad je ja opišem u pjesmi, vi ćete svi prepoznati i završili smo priču sa njim. Vama ostane himna, stalno ćete ga ismijavati dok je do sudnjeg dana i završena priča. Dobar plan, jel' da? Ne može bolje nikako, 100% konkretno. Sjedu oni, počnu piti, zapričaju se. Kad u tom trenutku iza čoška bahnu Muhammed a.s. Hasan ibn Sabit sjedi sa njima tu. I kako se pejgamber Muhammed a.s. pojavio, on ide prema Kabi, ne gleda on, ne zvjerlja on, pazite. Naš poslanik Muhammed a.s. nije nikad ovako okrenuo glavu, znate li to? Naš poslanik Muhammed a.s. se okretao u cijelom plemičko držanje. Nije nikad vodao ovako. Totalno plemičko držanje. Ako se okretao, okretao se cijelim svojim bićem. Kao da je na dvorcu odrastao, a ne u pustini, što bi reći. Dakle, Muhammed a.s. ima svoj pravac i onaj dostojanstveni vod ide prema Kabi, a Hasan ibn Sabit, kako ga je vidio prvi put, samo ono vilicamo spade, iz njega potekoše stihovi.
hulikte min duni eji aydin ke enneke hulikte ke ma teşa'u. Ma tara ecmelu minke kattu aynin ve ma telidu ekremu minke ve ma ekremu minke telidin nisa'u. Doslovno znači, stvoren si bez jedne jedine mahane. Baš kao da si sam biro kako ćeš da te Allah Dželšanu stvori. Nikada ljepšeg insana ljudske oči nisu vidjele od tebe i nikada plemenitiji hod i dostojanstvenije biće majka nije rodila. Ulema kaže, najbolje stihove u historiji o Muhammedu alejhiselamu spjevao je pjesnik nevjernik. On je nevjernik još uvijek. Prvi pogled, njegovo prvo viđenje Muhammeda alejhi selama je šok. Ovi ga prodrmaše i kažu, halo Haseneba, mi te platili da ga kudiš, a ti ga pofali kako ga nikad niko nije pofalio. A on uzeo ono zlato koje su mu dali, kaže, što se tiče ovog zlata, kaže, evo vam ga. Meni ne treba, i on ustade, priđe Allahovom poslaniku, kaže, Allahov poslaniče, prvi put te vidim, ali eškedu en la ilaha illallah wa eškedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Čovjek koji je primio islam jednim pogledom. Pa Allah vam Dželešanu dao svako dobro, podario vam svaki hajr, blagoli se vama. Volite čovjeka koji niste vidjeli, trudite se oko njegove vjere, dakle oko naše vjere, toliko daleko od njega, u zemlji koju njegove oči nisu vidjele, a sve iz ljubavi prema Muhammedu alejhi salatu vesselam. Pa da vam dragi Allah Dželešanu podari prijatelja u toj ljubavi, da vam dadne vaše sloge između sebe, znate, da budete onako bliski, dragi jedni drugima, da vas sačuva šetanski spletki, zamki, prvo unutrašnji, znate, jer naša cijepanja su najgora unutrašnja, a zatim i od ovih sa strane, od ljudi koje ne mrzimo, treba da znate da oni samo ne razumiju ko smo mi, šta smo mi i kako lijepa naša i čista vjera. Pa da vam malo Dželšanu olakša da hajli ovo sve obavite što ste nam. Živi bili, jesam.